Više od 3,5 miliona punoletnih građana Srbije do sada se prijavilo za jednokratnu bespovratnu novčanu pomoć Vlade Republike Srbije u iznosu od 100 evra. Proveravali smo jesu li se naši sugrađani već prijavili. Nisam još uvek. Ja sam preko pošte. Penzioner sam, to mi pripalo po godinama. Neću tako. Ja nemam, imam penziju, penzioner sam. Koliko imam, dovoljno mi je. Ima i nema, ima ko mnogo nema. Ja nisam penzioner, ali smo se prijavili. Naši sugrađani saglasni su da je ova pomoć dobrodošla i da mnogo znači za kućni budžet jedne porodice. Većina njih će bespovratnu novčanu pomoć potrošiti na redovne troškove, račune, namirnice i kupovinu poklona za članove porodice. Sigurno na neki odmor negde u Srbiji. Da pomognem deci. Da platim porez, imam imovinu. Sve u poljoprivredu. Da ih je 10 puta po 100 našlo bi se naći. Pa na komunalije, na potrepštine za kuću. Ima tu gde da se potroši, ne može se igrati u vojsku, poći, sve ima. Isplata za penzionere i korisnike novčane socijalne pomoći počela je 15. maja i trajaće do 22. maja. Jedino tim kategorijama stanovnika pomoć od 100 evra će biti uplaćena automatski na račune. Svi ostali punoletni građani se za pomoć moraju prijaviti i to mogu učiniti na dva načina. Putem sajta Uprave za trezor ili pozivom na broj telefona 0800 101 100. Za prijavljivanje potrebni su matični broj, broj lične karte i naziv banke u kojoj osoba ima tekući račun ili preko koje želi da mu novac bude isplaćen. Rok za prijavu je 5. jun.